Moje ime je Slađana Anđelković i članica sam udruženja Etno kuća Pavličević iz Kormana, okolina Aleksinca. U današnjoj emisiji gledat ćete šta je najbolje za srpsko seosko domaćinstvo, a to je udruživanje i zajednički rad. Uprava za agrarna plaćanja objavila je bodovnu listu podnetih prijava na konkurs za podnošenje prijava za ostvarivanje podsticaja za podršku programima koji se odnose na diversifikaciju dohotka i unapređenje kvaliteta života u ruralnim područjima kroz podršku mladim poljoprivrednicima u 2019. godini. Objavljena bodovna lista sadrži imena 5572 mlada poljoprivrednika, ukupno prijavljenih na konkurs, na kojoj je najviše rangirani onaj sa 84 boda od mogućih 100. Kako je ministar poljoprivrede Branislav Nedimović ranije izjavio, 2500 prijavljenih dobit će sredstva opredeljena konkursom. Maksimalni iznos bespovratnih sredstava su do 1,5 milijuna dinara, koji u daljem periodu moraju da se opravdaju. Ovogodišnji online međunarodni sajam visoko kvalitetne hrane Belgrade Food Show biće održan početkom sledeće nedelje od 23. do 25. novembra i okupiće predstavnike ključnih institucija zemlje i regiona, vodeće evropske eksperte i lidere industrije. Učesnici će u sklopu konferencijskog dela sajma imati priliku da čuju jedinstvene panel diskusije, intervjue i predavanja na teme kao što su stanje u industriji hrane, potrošačke navike, jedinstvena oznaka za kvalitet, horeka sektor, finansiranje poslovanja i mnoge druge teme. I bez poskupljenja kukuruza, soje i suncokreta, koje su važne komponente u stočnoj hrani, cene u živinarstvu su toliko dampingovane da nikome više nije ni jasno kako proizvođači opstaju, izjavio je Rade Škorić, predsednik Zajednice živinara Srbije. Cene kilograma pilećeg mesa često idu i ispod 200 dinara. To nije ekonomska održiva cena. Mi ćemo svakako uskoro pokrenuti inicijativu i obratiti se državi sa predlogom da se trgovinski lanci onemoguće u toj praksi da pileće meso ili bilo koji drugi proizvod prodaju ispod nabavne cene. To nije vezano za jednog trgovca, manje više svi to rade. Na evropskom nivou o takvoj pojavi se govori kao nepoštenoj trgovinskoj praksi, ističe Škorić. Inovativna rešenja u agrobiznisu biće jedna od tema samita privrednih lidera CEO, Summit Beograd, koji će biti održan 2. i 3. decembra u online formatu. Na temu poljoprivrede za 21. vek govorit će Vladimir Crnojević, direktor BioSense instituta, koji je pre 3 godine u Novom Sadu otvorio Centar za digitalnu poljoprivredu. Ovaj institut ima i digitalnu platformu AgroSense, čiji su osnovni servisi besplatni za sve poljoprivrednike. Platforma omogućava da mobilni telefon postane alat kroz koji se razmenjuju pravovremene, geografski precizne i relevantne informacije o aktivnostima poljoprivredne proizvodnje. Kompletan program i prijave za konferenciju mogu se vidjeti na zvaničnoj web stranici. U okviru projekta podrške zapošljavanju mladih u sektoru voća i povrća u Topličkom okrugu koji podržava Kraljevina Norveška kroz projekat Norveška za vas, Srbija, konkurs je produžen do 23. novembra, namenjen preduzećima za realizaciju poslovnih ideja u oblasti prerade voća i povrća u Topličkom okrugu. Konkursom je predviđena podrška preduzetnicima, malim i srednjim preduzećima, udruženjima, zadrugama i socijalnim preduzećima koji se bave preradom voća i povrća, registrovanim na području Topličkog okruga. Ukupno će biti podržano 10 korisnika. U vinogradima širom Srbije postoje autohtone sorte vinove loze koje nisu poznate javnosti, niti su komercijalno eksploatisane. Kako bi sačuvali srpske čokote, od kojih su neki stariji 100 godina, grupa naučnika sa Univerziteta u Beogradu i Novom Sadu pokrenula je projekat Valorizacija genetskih resursa vinove loze u Srbiji, genomski pristup za vinogradarstvo 21. veka, koji finansira Ministarstvo poljoprivrede. Cilj je da se najsavremenijim genomskim tehnologijama identifikuju, utvrdi poreklo i sačuvaju naše lokalne sorte. Stari vinogradi predstavljaju neprocenjivo genetičko i nacionalno blago kada je vinova loza u pitanju, koje je neophodno sačuvati.
Posmatrano po ocecima standardne međunarodne trgovinske klasifikacije, prošle godine su po ostvarenoj vrednosti u uvozu u Srbiji najzastupljeniji bili oceci voće i povrće sa vrednošću uvoza od 437,3 miliona dolara, sa učešćem u ukupnom uvozu od 1,6% i duvani i proizvodi od duvana u vrednosti od 263,4 miliona dolara, sa učešćem u ukupnom uvozu od 1%, sa skromnim suficitom od 60,5 miliona dolara. Opština Aleksinac u svom sastavu ima 72 sela i 2/3 stanovništva ove opštine živi na seoskom području. Opština dosta ulaže u poljoprivredu i njen razvoj, te je u toku konkurs za dodelu sredstava namenjenih za obnovu mehanizacije. Da se brine o razvoju poljoprivrede govori podatak da i pored smanjenja lokalnog budžeta zbog situacije sa koronavirusom, budžet za poljoprivredu se naredne godine neće smanjivati. Ono što je zanimljivo za Aleksinac i za poljoprivredu u ovom trenutku je konkurs koji je u toku za raspodelu sredstava, u pitanju je 4 miliona dinara. Konkurs je u toku i vrlo brzo se završava, imamo dobar odziv. To su sredstva koja su preostala u odnosu na konkurs koji je raspisan početkom godine. To su sredstva namenjena poljoprivrednim proizvođačima za obnovu mehanizacije. Ono što je zanimljivo za poljoprivrednu proizvodnju i za sledeću godinu, i pored toga što je priliv u budžetu smanjen usled COVID-19, za sledeću godinu mi ne planiramo smanjenje budžeta za poljoprivredu, planiramo da ga održimo na ovogodišnjem nivou, bez obzira što u ostalim granama pokušavamo da smanjimo izdavanja. Prema rečima predsjednika opštine Aleksinac Dalibora Radičevića, iz budžeta je za sledeću godinu planirano 19 miliona dinara za direktne podsticaje poljoprivrednim proizvođačima. Radičević kaže da u opštini ima dosta mladih poljoprivrednika, te će ona iz tog razloga potražiti i pomoć nadležnog ministarstva. Da promenimo malo način razmišljenja poljoprivrednih proizvođača i da ih više usmerimo ne samo ka budžetu opštine, nego i ka podsticajima koje daje država i ministarstvo poljoprivrede. Nešto što nije razvijeno kod nas u Aleksincu, to je i zadrugarstvo. Pokušat ćemo u narednom periodu da naši poljoprivredni proizvođači dobiju što više informacija o zadrugarstvu i da na obostranu korist sarađujemo i sa Ministarstvom poljoprivrede i da formimo što više zadruga na području naše opštine. Razvoj poljoprivrede se u Aleksincu finansira direktno iz budžeta opštine, ali i indirektno kroz druga odeljenja, kaže predsjednik Radičević. To je uređenje atarskih puteva na teritoriju naše opštine, 72 sela, odnosno 71 aktivno selo podrazumeva da moramo urediti i atarske puteve. Daleko je od toga da su oni idealni, ali se trudimo da svake godine ulažemo određena sredstva na uređenje i seoskih i atarskih puteva da bi ljudi lakše mogli da dođu do svojih parcela, do svojih njiva. Na teritoriji jugoistočne Srbije optimalni rok setve ozimih strnih žita je od 10. oktobra pa najkasnije do polovine novembra. Ove godine setva kasni, a zašto je tako, pitali smo doktora Sašu Stangovića iz Poljoprivredne stručne i savjetodavne službe Niš. Uslovi za setvu su do kraja oktobra bili i optimalni, kao i samopoštovanje optimalnog roka setve, tako da proizvođači koji su posejali useve do negde kraja oktobra meseca već na parcelama imaju useve u fazi 1 do 2 lista, a koji su čak i na početku optimalnog roka to uradili, ima i useva koji su na početku bokorenja, pogotovo se to radi o usevima ozimog ječma, čija se setva preporučuje početkom oktobra. Usevi koji su sejani novembra meseca, početkom novembra, uglavnom nisu imali optimalne uslove za nicanje, vlaga se vrlo brzo izgubila predsetvenom pripremom, osnovnom obradom, tako da bez neke bolje kiše od 20 mm po metru kvadratnom ne može se očekivati nicanje ovih kasnije posejanih useva.
Neka je preporuka da se sa 15. novembrom praktično završi sa setvom, jer do tada su najčešće uslovi koji mogu omogućiti pravovremeno nicanje i da biljka uđe spremna u zimu, da bude otpornija na niske temperature u toj fazi početka bokorenja, što je i povoljno sa aspekta samog prinosa. Česte su godine kada je u periodu jesenje setve suša, kaže Stanković, i dodaje da su otežani uslovi za osnovnu obradu, prvenstveno pripremu zemljišta, neadekvatna mehanizacija i priključne mašine. Jedno mišljenje proizvođača da se sa kasnijom setvom mogu izbeći bolesti, sve to zajednički utiče da se na našim terenima najčešće u najvećem procentu ozima pšenica poseje negde polovinom novembra meseca u proseku, a setva traje i do praktično prvih dana decembra, zavisno od toga kad krenu mrazi. Što mislimo da je veoma pogrešno, je li tako? Sigurno, svako zakašnjenje u setvi od 20 dana umanjuje prinos za 20-30%, pa ako sejemo u decembru mesecu, ima rezultata gde je pad prinosa i preko 40%. U poslednjim godinama zime su veoma tople, pa se na usevima pšenice pojavljuju bolesti i štetočine kojima uslovi pogoduju. Prevashodno rešenje da se odradi i hemijska zaštita, bilo u jesen kada je toplo vreme, jer već smo konstatovali da ima leta cikada, bilo na proleće kad krene toplo vreme da se zaustavi širenje ovih bolesti i štetočina. Sigurno da se pravovremenom setvom u optimalnom roku stvaraju uslovi da se ostvare bolji rezultati prinosa, mada evo i ova pšenica koja je posejana početkom novembra za sad nema povoljne uslove za nicanje, ko što rekoh čeka kišu, i sigurno da i ta setva koja je odrađena početkom novembra praktično kao da nije ni odrađena, ali je bolje da seme čeka vlagu u zemljištu nego da se čekaju povoljni uslovi, jer ih sigurno neće biti. Setva ozimih strnih žita kasni, kaže dr. Stanković, zbog kašnjenja setve kukuruza. Proizvode kukuruz za žetvu u zrnu, tako da se čeka pad vlage, što je vrlo teško u ovom periodu kad ima dosta magle, ima dosta ovih rosulja, kiša, i samim tim, pošto je kukuruz najčešća predkultura pšenici na našim terenima, i to je jedan od razloga što se kasni sa setvom pšenice. Ali preporuka je proizvođačima da pšenicu planiraju na površinama koje su odavno slobodne od ostataka predkultura, površine gde su bili crvene deteline, graškovi, grahorice, eventualno kukuruz silažni, koje su mogle blagovremeno da se iznesu sa parcela i da obezbede pravovremenu setu. Stoga i preporuka proizvođačima da se krene sa poštovanjem tropoljnog, odnosno uvođenjem tropoljnog i četvrnog poljnog prodrleda, što je naročito kod stočara prisutno i praktično, da se odradi setva u optimalnom roku.